Poštovani gledaoci, počinje novo izdanje Vesti. Moje ime je Vida Pušičić. Od prethodnog izveštaja do juče koronavirus u Zlatiborskom okrugu potvrđen kod 69 osoba. 500.000 kineske vakcine stiglo u Srbiju. Delegacija opštine Priboj boravila na Kosovu i Metohiji. U četvrtak sednica Skupštine opštine Čajetina. Prilaz gradskom groblju na Zebinovcu onemogućen postavljanjem ograde. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da neće raditi za prvomajske i vaskršnje praznike. Vodič za analizu efekata javnih politika na društvu u Čajetini. Sjajni rezultati učenica iz gradske škole na takmičenjima iz stranih jezika. Na republičko takmičenje iz likovne kulture plasirale se 3 učenice. U Srbiji oblačno, moguće sa kišom. Od prethodnog izveštaja do juče koronavirus u Zlatiborskom okrugu potvrđen je kod 69 lica. 4 novoobolela su u Novoj Varoši. U isturenom odeljenju opšte bolnice Užice u Novoj Varoši nalazi se 19 hospitalizovanih pacijenata. Od prethodnog izveštaja do juče COVID-19 potvrđen je kod 69 lica, Užicu 19, Priboju 13, Arilju 9, Bajinoj Bašti 6, Požegi 6, Čajetini 5, Novoj Varoši 4, Prijepolju 4, Sjenici 2 i Kosjeriću 1. Od početka epidemije do juče ukupno je potvrđeno 26.966 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Oko 600 pregleda više je nego u nedelju bilo juče u COVID ambulantama zdravstvenog centra u Zlatiborskom okrugu. U bolnicama je 30 hospitalizovanih manje nego prethodnog dana. Iz zdravstvenog centra Užice su naveli u dnevnom izveštaju da su na bolničko lečenje primljena 42 obolela i da su otpuštena na kućno lečenje 52 pacijenta. U bolnicama zdravstvenog centra Užice na lečenju je 308 pacijenata, od kojih je 276 pozitivno na koronavirus. Na respiratoru je 9 životno ugroženih, 8 u Užicu, 1 u Priboju. Prethodnog dana je na respiratoru bilo 11 pacijenata. Novi kontingent od 500.000 doza kineskih vakcina kompanije Sinopharm stigao je u Srbiju. Evo, ponovo se vidimo na aerodromu Nikola Tesla da dočekamo još jedan značajan kontingent kineskih Sinopharm vakcina. 500.000 vakcina za 250.000 ljudi u Republici Srbiji. Ovim kontingentom došli smo do 3 miliona vakcina koje je Sinopharm isporučio, koje je vlada Republike Srbije naručila i platila, i time zaista omogućili da imamo masovnu imunizaciju u Republici Srbije. Republika Srbije je do sada dobila, odnosno isporučeno nam je nešto preko 4,5 miliona vakcina, od toga 3 miliona od strane partnera iz Narodne Republike Kine. Mi u ovom trenutku imamo skoro 1.950.000 građana koji su vakcinisani makar prvom vakcinom, što je otprilike 34% punoletnog stanovništva. I planiramo da do kraja aprila budemo na nivou 37% ili nešto iznad 37% vakcinisanih. Grad Beograd je apsolutno ubedljivo najuspešniji i najbolje teče vakcinacija u Beogradu. Gradska opština Stari Grad ima čak 61% punoletnog stanovništva koje je primilo makar prvu vakcinu. Gradska opština Savski Venac 60% i gradska opština Vračar 59% punoletnog stanovništva vakcinisano. Moramo da učinimo nešto da sada ubrzamo vakcinaciju i u nekim drugim okruzima i lokalnim samoupravama širom Republike Srbije, kako bi u junu već mogli da kažemo da smo bezbedni, da kraj juna dočekamo potpuno bezbedni, ali u ovom trenutku zaista ogromna, ogromna molba svim građanima koji se još uvek nisu vakcinisali, koji razmišljaju da li da se vakcinišu ili ne, da ne veruju lažnim vestima, da ne veruju tračima, da ne veruju
u antivaksere i antivakserske kampanje. Vakcina je jedino što nas spašava i što će nam omogućiti da pobedimo koronavirus. Važno je da to završimo tokom maja i juna i da konačno stavimo tačku na ovaj problem. Delegacija opštine Priboj boravila je tokom vikenda na Kosovu i Metohiji, gde je, pored srpskih svetinja, obišla i svoje pobratime Srbe u Prilužju, u opštini Vučitrn. Prilužje je najveća srpska enklava na centralnom Kosovu, gde živi oko 2000 Srba, žive u miru, ali i stalnom strahu. Zato je svaka poseta pobratima iz Priboja dočekana sa radošću i bratskom ljubavlju, na obostrano zadovoljstvo. To su ljudi koji na poseban način su junaci i posebni ljudi naše Srbije, naše srpskog naroda, jer se ona nalaze u izuzetno teškoj situaciji. Oni su u enklavi i suočeni su sa mnogo više problema nego naši Srbi sa severa Kosova. Danas smo sa novim rukovodstvom Prilužja dogovorili da intenziviramo saradnju, naročito u oblastima vezane za omladinu, za sport, za kulturu. Ponudili smo i naše usluge, pošto i oni koriste određene fondove koje koristimo i mi, da budu naši gosti, njihovi timovi kod naših ljudi, da ih obučimo i da na nekim pozitivnim primjerima iz naših projektnih aktivnosti damo konkretan doprinos. Naravno, i dalje ostaje ta saradnja koja je vezana za besplatno letovanje i za pomoć njihovim učenicima i za pomoć njihovim institucijama. Delegacija Priboja, koju su činili predsjednik opštine Lazar Rvović, zamjenik predsjednika Saša Vasilić, narodni poslanik Stefan Srbljanović sa saradnicima, na jučerašnji praznik cveti sa pobratima iz Prilužja prisustvovali bogosluženju u crkvi Svetog Ilije u gradu Vučitrnu, gde slovom i brojem živi dvoje Srba. E, u takvim okolnostima žive Srbi u srpskim enklavama širom srpskog Kosova i Metohije, pa i od tuda ovakve posete podižu moral da opstanu i ostanu na pradedovskim ognjištima. Znači mnogo. To je jedan slučaj gde narod oseti da nije sam. Da dođu ljudi koji su sa strane, koji žive u miru, u drugačijoj situaciji, gde je Srbija na toj teritoriji slobodna. Gde dođe neko ovde gde je Srbija okupirana i ta deca koja žive svakog dana u strahu osete neki boljitak, da neko misli na njih, da im pomaže, da ih voli na more. Neka deca nisu ni vidjela more, pa ih je Priboj odveo na more. Tako da to velika sreća za ovaj narod. A trenutno, kao i Priboja, koji ima državnu i balkansku šampionku u atletici i sportski biseri Prilužja, atletičari. Mladi, poletarci i pioniri, a već stigli do pobjedničkih postolja na državnim prvenstvima, ali do dresa reprezentacije Srbije. Možda su oni upravo vesnici boljih dana ove srpske enklave, ali i svog srpskog življana Kosovo i Metohiji. Prilužje! Deseta sednica Skupštine opštine Čajetina biće održana u četvrtak 29. aprila tekuće 2021. godine sa početkom u 10 časova. Na dnevnom redu pred odbornicima naći će se 25 tačaka. Predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić zakazao je 10. po redu sednicu koja će se održati u četvrtak 29. aprila u 10 časova u velikoj sali Skupštine opštine Čajetina. Pred odbornicima na dnevnom redu naći će se 25 tačaka. Razmatranje i usvajanje zapisnika sa 9. sednice Skupštine opštine, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Čajetina za 2021. godinu, predlog odluke o neangažovanju revizora radi izrade izveštaja za završni račun za 2020. godinu, izveštaj o radu za 2020. godinu i to biblioteke Ljubiša Rađenić, turističke organizacije Zlatibor, ustanove Sportski centar Čajetina, zatim predlog rešenja o davanju saglasnosti na izmene finansijskog plana javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor za 2021. godinu, predlog odluke o načinu izjašnjavanja korisnika komunalnih usluga o kvalitetu pružanja komunalnih usluga, kao i predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju školskih odbora u osnovnim i srednjoj školi. U nastavku vesti i ove teme. Prilaz gradskom groblju na Zebinovcu onemogućen postavljanjem ograde.
Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da neće raditi za prvomajske i vaskršnje praznike. Vodič za analizu efekata javnih politika na društvu u Čajetini. Sjajni rezultati učenica iz gradske škole na takmičenjima iz stranih jezika. Na republičko takmičenje iz likovne kulture plasirale se 3 učenice. Prilaz gradskom groblju na Zebinovcu onemogućen je zbog postavljanja ograde od strane vlasnika parcele. Meštani traže da u najkraćem roku problem bude rešen, opština obećava rešavanje problema u narednih nekoliko dana, a vlasnik parcele kaže da opština nije ispoštovala dogovor. Meštani novovaroških naselja Vionik i Zebinovac okupili su se 26. aprila i tako iskazali svoje nezadovoljstvo zbog postavljanja ograde od strane vlasnika parcele, pri čemu im je, kako kažu, onemogućen prilaz gradskom groblju. Pa mi smo se dogovorili sa predsjednikom opštine i sa vlasnikom Zoranom Jelikićem da nam 4 metra ustupi ovde, da sruši tu portirnicu, da izvadi cisternu i da ovde imamo 4 metra puta. To je dogovoreno pre 2 godine. Sticajem okolnosti, u stvari isti dan smo mi došli i srušili smo to, što je pristao i gospodin Jelikić. Bilo je zagrađeno groblje i tu bila kapija, ali ovo bilo privatno vlasništvo, tada i bio put, prolazost. Međutim, opština kad je posao zaposela, šta je bilo dalje, oni su prodali, zatvorili nam put, nemamo prilaza, tu im je otac sahranjen pre 45 godina. I onda mora da se priđe sa tim, kako će tamo da priđe na zapalim sreću. Mora se nešto rešiti. Kogoda je vlasnik, mora nešto dozvoliti. Ispred opštine meštanima su se obratili Boban Vasiljević, rukovodilac odeljenja za urbanizam, i prvi čovek novovaroške opštine Radosa Vasiljević, koji su istakli da su pre 2 godine sa vlasnikom parcele postigli dogovor oko rušenja ograde i korišćenja njihove parcele za put. Pa prvobitni dogovor je glasio da u opštini se ustupi 3 metra parcele ovde od magistralnog puta ka gradskom groblju zbog interesa naših sugrađana, a Jelikići bi mi dali vlasnicima ove parcele 1 kvadratni metar, ako treba je 2 po proceni stručnih službi, za njihovu površinu koja nama treba za put. Znači, napravili bi razmenu zemljišta, ne otimamo mi nikom ništa, ili mi smo spremni da platimo zemljište ispod puta koje nam treba za gradsko groblje, bez obzira koliko košta, ako oni neće drugačije. Potrajala je ta procedura zato što ništa u papirološki ne može brzo da se reši, tako da su se oni možda nešto umeđu vremenu pokajali. Novi sastanak biće zakazan za par dana, gde će uz prisustvo meštana, vlasnika i opštine biti postignut novi dogovor kako bi prilaz gradskom groblju bio trajno omogućen. Ispred firme Jelika, u čijem je vlasništvu ispomenuta parcela, istakli su da je ograda postavljena jer prvobitni dogovor sa opštinom nije ispoštovan, ali i da je velika investicija izmeštanje struje, cisterne i kućice, sa čim je opština upoznata. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava korisnike svojih usluga, nezaposlene sugrađane i poslodavce, da u skladu sa odredbama Zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji neće raditi tokom prvomajskih i vaskršnjih praznika, počev od petka 30. aprila do utorka 4. maja 2021. godine. Sa redovnim radom Nacionalna služba za zapošljavanje nastavit će nakon prvomajskih i vaskršnjih praznika, počev od srede 5. maja. U velikoj sali opštine Čajetina Fondacija Centar za demokratiju predstavila je vodič za analizu efekata javnih politika na društvo. Sledi prilog kolega iz Čajetine. Fondacija Centar za demokratiju je nevladina, nestranačka i neprofitna organizacija osnovana od strane relevantnih i priznatih stručnjaka u Srbiji. Bavi se između ostalog zaštitom socijalnih, radnih i ekonomskih prava, istraživačkim radom kao i saradnjom sa organizacijama na lokalu. Ja sam ovde kako bih razmenila iskustva sa članicama i članovima vaših nevladinih organizacija, kako bih upoznala sa jednim instrumentom koji smo mi razvili prošle godine, kolega Ivan Sekulović i ja, a tiče se ispitivanja uticaja na društvo politika, javnih politika, ali ne samo na nacionalnom nivou, nego i
na lokalnom nivou. Dakle, na koji način uključiti građanke i građane u proces izrade javnih politika na lokalnom nivou, budući da je to i prema zakonu o planskom sistemu obaveza i lokalnih samouprava. Misija fondacije je da ohrabri i pokrene građane na izgradnju demokratskog i solidarnog društva, unapredi ekonomska, socijalna i kulturna prava, a također i da se bori za odgovorne i efikasne institucije kroz istraživanje, obrazovanje i javni dijalog. Učenice osnovnih škola sa teritorije opštine Nova Varoš beleže sjajne rezultate. Tri učenice iz osnovne škole Živko Ljujić plasirale su se na republičko takmičenje iz stranih jezika. Na okružnom takmičenju iz stranih jezika učenice osnovne škole Živko Ljujić u Novoj Varoši, Sara Tomašević 8.4 i Andrijana Nedović 8.3 imale su maksimalan broj poena iz francuskog i ruskog jezika, a Nikolina Matović 8.4 39 od 40 poena iz ruskog jezika. Sve tri učenice ostvarile su plasman na republičko takmičenje iz stranih jezika. Na republičko takmičenje u Beogradu iz likovne kulture plasirale su se tri učenice, dve iz osnovne škole Gojko Drulović iz Radojinje i jedna iz osnovne škole Knezova Raškovića iz Požetića. Domaćin okružnog takmičenja iz likovne kulture za najbolju dečiju karikaturu Mali Pjer bila je osnovna škola Gojko Drulović u Radojinji. Na takmičenju je učestvovalo 47 učenika, 17 u mlađoj i 30 u starijoj kategoriji, iz pet škola iz osnovne škole Kralj Petar II. Iz Užica, osnovne škole Živko Ljujić iz Nove Varoši, osnovne škole Dobrisav Dobrica Rajić iz Bistrice, osnovne škole Knezova Raškovića iz Božetića i osnovne škole Gojko Drulović. Na ovom takmičenju uspeh su ostvarile učenice osnovne škole Gojko Drulović u Radojinji, Milica Danilović drugo mesto, osmi razred, Ivana Bjelić treće mesto, osmi razred, a iz osnovne škole Knezova Raškovića učenica sedmog razreda Dragana Kurtić osvojila je drugo mesto. Sve tri učenice su ostvarile plasman na republičko takmičenje. Žiri su činili diplomirani slikar Stanko Nikačević, predsjednik žirija, diplomirani slikar Marijana Todorović i Jelena Guskić-Petrović, diplomirani konzervator-slikar. Pokrovitelji takmičenja su Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i Prijatelji dece Srbije. Organizator ovog takmičenja u osnovnoj školi u Radojinji bila je Vesna Milivojević, nastavnik likovne kulture. Republičko takmičenje će se održati u Beogradu u maju. Kišoviti april se ne predaje. Postepen rast temperature očekuje nas do petka. Najviša dnevna temperatura danas do 19 stepeni. U Srbiji nas danas očekuje u severnim, zapadnim i centralnim krajevima pretežno oblačno i malo svežije, mestimično sa kišom. Na jugu promenljivo, ponegde sa kratkotrajnom kišom i pljuskovima, vetar slab i umeren istočni i severoistočni, na jugu južnih pravaca. Najniža temperatura od 7 do 10, najviša dnevna od 12 na severu i zapadu do 19 stepeni na jugu. U sredu nas na severu i istoku očekuje pretežno oblačno, mestimično sa kišom, u ostalim krajevima promenljivo sa lokalnom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom. Uveče i u toku noći razvedravanje, vetar slab i umeren na jugu Banata i u donjem Podunavlju, povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 10, najviša do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti za 27. april tekuće 2021. godine. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.